Vreme ide na ruku ratarskim usevima, neophodna im je fiziološka pauza u ovom periodu, a iskustvo pokazuje da se na finalni proizvod odrazi nagli prelaz iz zime u prolećne i letnje mesece, kažu stručnjaci Poljoprivredne savetodavne stručne službe Pirot. Pred poljoprivrednicima je ozbiljan posao na prihrani mineralnim đubrivima, ali njih dodatno brine drastičan skok cena, kaže Srđan Vidanović, savetodavac ove službe, koji kaže da ovakvih pomeranja cena nije bilo u posljednjih 25 i više godina. Sa stručne strane prihrana mnogo znači usevima, dodaje Vidanović. Mi ne možemo da očekujemo neki prinos pšenice i crnih žita bez ove jako važne agrotehničke mere. Jer pšenica i ozima žita moraju da usvoje sada u ovom proličnom periodu, kada je kritična faza za azotom, negde oko 80 do 100 kg čistog hraniva po hektaru. To moramo da dodamo iz mineralnih đubriva. Mineralna đubriva su poskupela od 100 do 120%. Sa druge strane, izostanak ove agrotehničke mere drastično će uticati na prinos, dodaje Vidanović. Možemo da uđemo u neki rizičan prinos sa 2,5-3 tone do 4 tone možda po hektaru, mada to je gubitak. To ne pokriva ni osnovne troškove proizvodnje do sada. I to ako smo do sada uneli MPK i tako dalje, ali ovaj azot mora sada da bude u fazi bokorenja. Ovo su solidne padavine za rastvaranje mineralnog đubriva i ono je dobro što je sada u zoni korenog sistema. Ja sam i preporučio da oni u ovom trenutku, jer već kasnimo na neki način mart meseci, moramo da iskoristimo ovaj put mineralna đubriva sa bržim dejstvom, a to su kan 27% azota i amonijum nitrat sa 34% azota, oni imaju brže dejstvo. Prva udarna doza prihrane će uticati i do 80% na povećanje prinosa, a ona druga doza formirat će ostale kvalitete pšenice, dodaje Srđan Vidanović, savjetodavac Poljoprivredne savjetodavne stručne službe Pirot.